Vernici danas počinju sa božićnim postom koji u pravoslavnoj duhovnosti zauzima važno mesto. Na post nailazimo u mnogim religijama, mada on jedino u pravoslavnom hrišćanskom predanju dobija svoj puni duhovni smisao i ne odnosi se samo na telesno uzdržanje, već podrazumeva i trud duše u vrlinama. Sam božićni post traje nekih 6 nedelja i u toku ovog božićnog posta treba se uzdržavati od mlijeka, jaja, sira, mesa, što se tiče hrane, ali treba postiti i duhovno, znači dolaziti u hram, pričašćivati se, činiti dobra dela, što više možemo, prema bližnjima svojima, jer i mi smo pozvani da zaista se prisjedinimo samom Gospodu Isusu Hristu i steknemo taj lik Bogočoveka Gospoda Isusa Hrista, a u toku posta da jedni u drugima što više gledamo tog bogomladenca koji se prevečno rađa i da jedan u drugome zaista vidimo Gospoda našega Isusa Hrista i dostignemo taj rast Hristov. Pored božićnog, tokom godine vernici poštuju još 3 posta, veliki, gospodinski i post svetih apostola. Sam post i početak posta je od samoga Gospoda našeg Isusa Hrista, koji je sam postio 40 dana u pustinji i posle preko svetih otaca i sabora imamo ta 4 ustanovljena velika posta, imamo jednodnevne postove, postimo sredom i petkom u toku cele godine, osim trapavih sedmica, posle Božića do Krstovog dana, imamo ispred Vaskrsa 2 nedelje kada su trapava jednodnevni postovi, sreda i petak, nedelja Mitra i Fariseja i zadušna nedelja i imamo posle Trojica isto ovaj post jednodnevni koji je razrešen, to je sreda i petak, sve ostalo postimo mi pravoslavni hrišćani. Brusjani poštuju post i često se pričešćuju. Svi naši verni parohijani koji dolaze u hram trude se, a i oni koji možda zbog svojih obaveza ili životnih okolnosti nisu u mogućnosti, ili oni koji su bolesni pozivaju na sveštenike pa ih pričašćujemo u njihovim domovima. Tako da imamo ovako, da kažemo, jednu malu hrišćansku zajednicu našu pravoslavnu ovde koja dolazi svake nedelje, posti sve postove i pričašćuje se. Tako da, hvala Bogu, taj broj raste, veronauka je ušla u škole, deca sada su sve više i više upućena na svoju veru i nadamo se da ćemo u budućnosti biti sve masovniji i više. I u samom Hristovom rastu da budemo spaseni na jedan način Gospodom našim. Post je postojao i u starozavetnoj crkvi i njime se izražavalo obraćanje čoveka Bogu, njegova skrušenost i pokajanje. Ovim činom se čovjek smiruje pred svojim tvorcem i duhovno obogaćuje.